U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Osnovno pitanje koje muči svakog čoveka koji je rođen jeste smisao njegovog postojanja i problem smrti. Svako od nas, makoliko odgađali to pitanje u najradosnijim trenucima ovozemaljskog života, ipak smo svesni činjenice da su postale generacije ljudi pre nas i da nama bliski ljudi u ovom ili onom trenutku naših života odlaze iz ovoga sveta. I pitamo se da li je u stvari Bog stvorio čoveka da živi ili da umire. Odgovor na pitanje života i smrti upravo nam daje sam Gospod, poučavajući nas da je On u stvari Bog živih i da u njemu nema mrtvih. Pa se onda naravno mi pitamo kako to u Bogu nema mrtvih, a svaki dan u svetu vidimo na hiljade i desetine hiljada mrtvih ljudi. Dakle, Bog u stvari jeste Bog živih, zato što ono što Bog stvara kao krunu svoje tvorevine, a to je čovjek, stvara dobrim i stvara večnim. Ono što za nas u stvari predstavlja zemaljska smrt jeste u stvari prelazak iz ovoga zemaljskog u večni, uzvišeniji život. I smrt, ako je ikada imala vlast nad čovekom, postala je nemoćna onda kada je Hristos, uzevši ljudsku prirodu, budući Sin Božji, se poistovetio sa svakim od nas na zemlji i poneo je najpre i prvenstveno našu borbu sa smrću, jer sa svim drugim problemima ovoga sveta čovjek može svojom slobodom da se izbori, on može čak i da pobedi svoje grešno stanje ime Hristovo svojom voljom i slobodom, ali nismo mogli da pobedimo smrt. Zato je Hristos taj koji je svojim vaskrsenjem otvorio svakome od nas put u večni život. I ispovedajući vaskrsenje Hristovo, mi u stvari ispovedamo da će svi oni mrtvi od Adama do drugog Hristovog dolaska, kad se zbude, ustati iz svojih grobova i vaskrsnuti u preobraženi novi život u Hristu. Zato je vera u vaskrsenje, braćo i sestre, toliko važna. I to ne neko astralno vaskrsenje, već realno vaskrsenje realnih ljudi. Vera da će se grobovi otvoriti i mrtvi iz grobova ustati za život večni. I zato se mi i sećamo određene dane u godini u liturgijskom smislu svojih pokojnika, upravo deleći sa njima veru da će o vaskrsenju svi ponovo biti zajedno u Hristu i kroz Hrista, i da je Hristos, Sin Boži, Bog živih, sa Otcem i Duhom Svetim, upravo nam govori i Sveta liturgija kao saborno bogosluženje na kome se ne molimo samo za one koji su živi, već se molimo i za one koji su upokojeni, da budu sjedinjeni sa krvlju i telom Hristovim i da kroz Hrista budu sjedinjeni sa večnošću. Zato i ovo praznovanje sećanja u pokojni, koje nazivamo zadušnicama, nije ništa drugo nego želja crkve da se Gospod seti i oni koji nisu sa nama, a sa kojima želimo da podelimo radost večnosti. I onda kada dođe vaskrsenje svih i kada nastupi Carstvo Božije, onda će nestati sve razdeljenosti. Onda ćemo se ponovo zagrliti u Duhu Svetome sa svojim mrtvima i vidjeti da su oni živi, jednako kao što su živi i ovi na zemlji. Onda neće više biti nikakvih razlika. Naravno, Bog sam i Otac zna kada će
Hristos ponovo doći, naše je da ga silom i dejstvom Svetoga Duha kroz Svetu liturgiju iščekujemo i da ga Duh Sveti čini prisutnim ovde sa nama i naravno u Svetoj liturgiji da čini prisutnim i živim sve one koji su se predstavili u Hristu. Zato je vrlo važno da u crkvama za upokojenje damo imena svojih srodnika, prijatelja i bližnjih, ali i obavezno da damo po neko ime onih za koje znamo da nemaju nikoga da se za njih moli, jer je to ona istinska duhovna milostinja koja je veća i važnija za spasenje svakoga nego li ova milostinja. Naravno, rana crkva je poznavala, pa i danas treba da poznaje taj divan običaj da za spomen svojih upokojenih udelimo nešto siromahu, nahranimo gladnoga i tako dalje. I to je veliko pred Gospodom, ali najveće da smo svi mi zajedno i živi i mrtvi sabrani oko Vaskrsloga Hrista, očekujući ga da ponovo dođe, čekajući ga upravo kroz Svetu liturgiju i pričešćujući se, mi se opet sjedinjujemo sa Hristom, ali se sjedinjujemo i sa punoćom Crkve Božije, sa svima svetima, sa živima i sa upokojenima u nadi, dakle, da ćemo svi biti zajedno preobraženi i više ne razdeljeni, nego celoviti o večnom danu i radosti Carstva Božije. U to ime, u ime vere života, pozdravimo jedni druge, Vaseljenu i naše upokojene danas i svakda pozivom radosti, pozivom života. Hristos vaskrse! Amen.